Veliki broj firmi iskoristi sinergiju da predstavi svoje rešenja zasnovana na Microsoftovim tehnologijama. Division DO se bavi prevashodno multimedijom i to video segmentom multimedijalnih sistema. Osim toga, mi smo sistem integratori. Na Sinergiji smo između ostalog predstavili najnoviju seriju videokonferencijskih sistema kompanije RadVision. Mi smo odnedavno sklopili partnerski ugovor sa njima i mi predstavljamo njihove partnere za ovaj region. RadVision je kompanija koja se bavi videokonferencijskim sistemima, ujedinjenim komunikacijama. Dakle, radi se o sistemu koji omogućavaju konekciju učesnika konferencije na daljinu, bez obzira gde se oni nalazili fizički. Pažnju posetilaca Expo centra je privlačila interaktivna tablo, pre svega zbog širokog dijapazona mogućnosti. Mi smo danas predstavili interaktivnu tablu koja zajedno sa softverom koji dolazi uz interaktivnu tablu omogućava kolaboraciju učesnika konferencija, sastanaka i tako dalje, a sve naravno uz pomoć Microsoft Office paketa sa kojima se integriše. Nadajmo se da će ovakva učila ubrzo postati dostupna i našim đacima, jer će sigurno poboljšati kvalitet nastave.